Classic, Apimix Classic je premium dodatak prehrani za djecu i odrasle u obliku osvježavajućeg napitka u prahu s medom u prahu, propolisom, matičnom mliječi, 12 vitamina i 6 minerala. Još jednom veliko hvala svim prijateljima kluba, svim sponsorima, donatorima i pokrovitelja. To su grad Zabok i turistička zajednica grada Zaboka, Zatim županijske ceste Zagrebačke županije, Rotostar, Aquafil Pro, Elmax, servis kućanskog aparata, Erste Banka, Apimix, Medoflor, Trilog Informatika, Kana, High Club Catering, Pizzeria Mondo, McDonald's, Podravka, Led Shop HR, Diskogradnja Fren, Restoran Punk, MPG, Oriflame, Staklovski obrt Adria Staklo iz Zagreba, zatim obitelj Špiljak, obitelj Žabek i obitelj Marković. Zahvaljujemo i medijskim pokroviteljima, ZFM radiju, City radiju, Televiziji Zapad, gradu Zaboku i Rečenjima iz Toma. Pod rednim brojem 23.